Na kraju dnevnika, cijenjeni gledalci, informacije o vremenu. Sutra pretežno oblačno, mjestimično s kišom, u planinskim predjelima sa snijegom. Slab snijeg ponegdje se očekuje i u nižim predjelima. Najniža temperatura ujutru od 1 do 4, a najviša od 4 do 9 stepeni. I u Novom Pazaru sutra pretežno oblačno, u toku noći snježne padavine. Minimalna temperatura oko nule, a maksimalna dnevna oko 5 stepeni.